U programu Radio Televizije Istočno Sarajevo pogledajte reportažni zapis o primjeni sistema za klimatizaciju specijalnih prostora u zdravstvenim ustanovama. U zdravstvenoj ustanovi dr. Brkić iz Doboja ugrađeni su savremeni termotehnički sistemi koji bi na siguran i energetski efikasan način trebalo da omoguće bezbjedno odvijanje operativnih zahvata i postoperativnog oporavka pacijenata. Imaćemo dijelom otvorene rane i cilj prije svega i ovog današnjeg snimanja je da pokažemo kako se postavljaju ventilacioni sistemi koji su neophodni za uduvavanje potpuno čistog sterilnog vazduha u ovakve interventne prostorije. Cilj svih ovih procedura je sprečavanje intrahospitalnih infekcija koje su jako tvrdokorne za liječenje i predstavljaju značajan problem. Mjerenja i verifikaciju sistema pogledajte u reportažnom zapisu utorak 16. aprila od 20 časova samo u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo.